Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropyseed.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Nismo na stolu, na podu smo jer pred nama je jedan veliki paket i zaista jedan uzbudljiv alat kojeg je Angel uspio zapravo predstaviti kao aku alat na baterije. Neki odmah mogu i prepoznati, ali riječ je zapravo o baterijskoj aku frezi, odnosno kopačici ili kako već zovete ovakav uređaj za pripremu vrta, odnosno zemlje. Uređaj nosi, odnosno alat nosi oznaku GECR 30LI Solo. Već smo više puta ponavljali, ali evo, nije nikada na odmet. Ovakav alat kao solo alat dolazi bez baterije i punjača, što je jasno i ovdje naznačeno. Prednost je očigledna, sam alat je bez punjača i baterije povoljniji, a mi naravno imamo slobodu koristiti punjače i baterije koje već imamo. Naravno, riječ je o Power Exchange alatu kojeg krasi 36 voltna tehnologija, dakle za svoj rad zahtjeva dvije baterije. Pakiranje oveće, iako je uređaj mal i kompaktan, kao i svako pakiranje Angelovog alata, tako i ovo je iznimno jasno i odmah vidimo glavne karakteristike samog alata. Pa evo, istaknuli smo već da radi na baterijski pogon, ima, ajmo reći, dva para noževa koji usitnjavaju zemlju, a nekakva širina radna je 30 cm, dok maksimalna dubina obrade je 20 cm, odnosno 200 mm. A ovdje vidimo i jedan savjet da za najbolje performanse koristimo najmanje 2,5 Ah baterije. Kao što znamo, osim po kapacitetu, baterije iz Power Exchange obitelji isporučuju i različitu snagu, bez obzira na voltažu. Mi ćemo koristiti 5,2 Ah za koje nam se čini da pružaju zapravo optimalnu, više zapravo nego dovoljnu i snagu i duljinu rada na ovim baterijama, na ovom alatu. Naravno, možete koristiti 3 Ah ili 2,5 Ah ili 4 Ah ako na primjer posjedujete već kosilicu od Angela, kako su se često isporučivale upravo sa kosilicom. Ništa, dok mi ovo malo odpakiramo pa ćemo vidjeti što je sve u paketu. Pogledajmo što dakle stiže sve u kutiji. Tu su naravno upute. Kotači. Pretpostavljam da je ovo nekakva držka. Još uvijek ne možemo sve izvući van. Ovdje je isto nastavak drške. I ovdje je sama kopačica. Moram reći da ima solidnu težinu. Evo vidimo odmah i noževe, sve je dosta fino upakirano i zaštićeno. Pogledajmo još dolje. Ovo su ukrasne kape za kotače, nešto vijaka i naravno još uputa. Idemo ovo na brzinu sastaviti, pa ćemo vidjeti kako izgleda alat kada je sastavljen. I to je to, nakon par minuta sastavili smo našu kopačicu ili frezu, kako je ko naziva. Dovoljno je samo otvoriti poklopac, staviti sigurnosni ključ i dvije baterije i zapravo spremni ste za rad. Zgodna stvar je i ova zapravo osovina koja nosi kotače, koja se može pomjerati za lakši transport i spremanje samog alata. Kao i svaki Angelov alat, tako i ovaj iznimno kvalitetno izrađen. I sad pravo pitanje nameće se za koga je namijenjena ova kopačica. Zapravo za sve one koji imaju manje, možemo reći slobodno, urbane vrtove. Oni će cijeniti ovakav alat zbog kompaktnosti i jednostavnosti rada i održavanja. Nema goriva, nema ulja, alat nije glomazan kao klasične kopačice, odnosno freze, koje su zaista velike.
punu recenziju ovog alata naravno pročitajte na portalu cropyseed.net.